Uspešan vikend imali su i rukometaši Metaloplastike. Šapčani su iz dva meča EHF Kupa ostvarili prolaz u drugo kolo ovog evropskog takmičenja, odigravši obe utakmice nerešenim rezultatima sa ekipom Bešiktaša. 24:24 i 25:25. Već sutra Metaloplastika u prvom kolu SEHA lige u sportskoj hali Zorke od 19 časova dočekuje ekipu Zagreba. O utiscima iz Turske i najavi sutrašnjeg meča govore trener Veselin Vuković i igrač Nemanja Gojković. Rukometaši Metaloplastike su odigrali obe utakmice prvog kola EHF Kupa u Turskoj s ekipom Bešiktaša. Šapčani su ostvarili prolaz u narednu rundu takmičenja jer su oba meča završena nerešenim ishodom, a bolji učinak na kraju po broju golova imali su Šapčani. Drago mi je da je ekipa shvatila da može i mislim da još uvijek nije dovoljno shvatila koliko može, tako da je to najveća dobit. Prošli smo i zato što mislim da drugo kolo nam nije preskupo, jer u žrebu je Gorenja iz Velenja, tako da ćemo imati priliku da se još jedan put odmerimo sa klubovima iz regiona koji su također bogati od nas, ali želimo i da dokažemo da nije sve u novcu i da ova mladost koju posjedujemo i talenat može da raste svakodnevno. Prvotimac Nemanja Gojković ističe da je šabački tim i ovog puta pokazao da posjeduje kvalitet, a prolazak u naredni krug takmičenja biće nova prilika da se odmere snage sa još jednom evropskom ekipom. U Turskoj je bilo zaista odlično, dve nerešene utakmice, za neke neočekivano, ne i za nas. Dali smo stvarno sve od sebe i čestitao bih i ekipi i stručnom štabu na odličnom rezultatu i na prolasku dalje u sljedećem kolu. Ekipa Gorenja iz Velenja, opet prilika da se izmerimo sa još jednom evropskom ekipom. Već sutra šabačka publika ima mogućnost da pozdravi dva sjajna tima, dvostrukog evropskog prvaka ekipu Zagreba i domaću Metaloplastiku koji će odmeriti snage u okviru prvog kola SEHA lige. Šaba zna šta je rukomet, zna šta je rukometni klub Zagreb i uvek je bilo i poređenja, mi smo malo starija generacija, ali smo jedni i drugi dvostruki prvaci Evrope i to će biti susret starih sportskih prijatelja. Nadam se da će šabačka publika doći da bodri pre svega Metaloplastiku, ali da pozdravi jednu izuzetnu ekipu Zagreba. Zagreb je naravno favorit. Gostima pripada uloga favorita, a Šapčanima motiviše da se pokažu u najboljem izdanju. Nakon dobre dve partije u Turskoj, Metaloplastika sutra o 19 sati u sportskoj hali Zorke dočekuje ekipu Zagreba. Nadamo se da će Šapčani kao i svakog puta znati da cene i svoj klub, ali i protivnika i vidimo se sutra u što većem broju u sportskoj hali Zorke.